blokira desnom nogom. Vidimo šta može ovdje da učini Ristić, verovatno. Ristić snažno u Manojlovićev ugao. Dobro postavljen, odbio loptu. Viče Drinčić na svoje fudbalere, nije baš zadovoljan. Lopta je išla u ovom napadu, očekivao da to brže bude izvedeno. Evo Belakovića. Belaković prolazi pored Ćosića, lako. Belaković odlučio se na udarac i pogrešio. Prelako je nekako prošao pored Mehmeda Ćosića, ovaj mu to dozvolio. Prva konkretna akcija u režiji domaćih fudbalera. Stewart ostavio loptu u granicama igrališta, ali samo je predao Zeljkoviću. Da vidimo šansu, imali prilike, biće ovo penal. 19. minut, 11 terac, izborio se Bevis za najstrožu kaznu. Eto, šta je učinio Stewart kraj out linije, da je znao, pustio bi onu loptu da postigao prvi gol u 33. minutu. Vidimo sada Bevis siguran, 22. minut, gosti vode na Čairu. 1-0 za Radnički 1923. Četvrti pogodak Bevisa ove sezone, izjednačio se na vrhu klubske liste strelaca sa Bogdanom Mirčetićem. Evo tog udarca. Manojlović. Opet njegova duga lopta i opet traži Stewarta. Uspeo je Stewart sada da prebaci ka Bosiću. Bosić, nije bilo očito nedozvoljene pozicije. Bosić! Da li je bio iza leđa protivničkih fudbalera? Oglasio se na kraju Novak Simović. Šut Radivoja Bosića, ima i tekako dobar udarac. Bosić, strelac 3 pogotka ove sezone. Izgleda da je sada bio u nedozvoljnoj poziciji jer centar šut Ristića. Zeljković glavom je tamo odigrao na Čairu kao domaćin. Da vidimo šta može ovdje Stewart. Lepo se okrenuo pored Zeljkovića. Lijeskić odbio loptu. Terzić je prebacio tamo ka drugoj stati. Zeljković. Bevis. Beži on ovdje Pavloviću. Evo ga u kazanom prostoru. U sredini je Golijanin. Bevis odbio je Manojlović. 30. minut. Vidjeli smo četvrtog arbitra. Milana Ilića. Bevis ide na Pavlovića, prišao i Đo. Bevis lepo za Radovića, evo Golijanina u gol šansi. Golijanin, Belaković sa linije peterca odbija loptu. Radović, ispred njega Đo. Bevis, Bevis neće šutirati, lopta mu je čas na desnoj, čas na levoj nozi. Evo pokušaja Ćosića, pogledajte gdje je završio Mehmeć u razgovoru. Manojlović, duga lopta ka Stewartu, ovoga puta Zeljković. Dobro postavljen Benhasin, pa greši Radović. Stewart glavom spustio loptu. Bosić loše je zahvatio, nije mogao bolje. 4 minuta za nadoknadu su istekla. Uverio se u to pogledom na svoj sat i Novak Simović i pokazao fudbalerima jednog i drugog tima da krenu put slačionice. Rekao bih Nišić. Korigao je ovu loptu Nišić, skočio je Jamkam i pogodio. 56. minut. Radnički je došao do izjednačenja. Drugi pogodak Bazileja Jamkama ove sezone. Radnički je u 56. minutu posle Evandro do živog zida, očajan šut, onda levom nogom, ništa bolje, ući udarac iz ugla. Morao je na kraju Manojlović da reaguje, iz ovog ugla nije lako zaključiti da li je lopta išla u okvir gola. Dakle, ostavio Radović loptu u terenu, trostruku promenu, priprema Feđa Dudić, da vidimo ovaj napad. Bevis, Benhasin gađa pored gola. Biće udarac iz ugla. Bukumira Janković i Dadić su spremni. Njih će na teren poslati.
Mitrović. Benhasin. Bevis. Okrenuo se. Dobra lopta, evo šanse Evandro u malu mrežu. 73. minut. Videlo se da je željan igre. Evandro da Silva dobio je šansu u 60. umesto Golijanina i na isteku 73. pogodio za vođstvo gostujućeg sastava. 2-1, da vidimo. Mislim da ovdje nije bilo nedozvoljene pozicije, da se pravovremeno ubacio i da je ova lopta stigla i krenula ka njemu u pravom trenutku. Drinčić ima prava na još dve promjene. Centaršut Jankovića. Gdje je ova lopta prošla? Dotakla spoljni deo mreže. Da li je Evandro odigrao glavom? Ivelja. Ko će odigrati ovom loptom? Mitrović. Ivelja. Lepo je prebačena lopta. Đo. Obišao je Ljeskić, ali otišao i suviše udesno. Centrirao, šanse. Da li je ovdje bilo kontakta? Penala nema. Janković. Ali krade loptu Belaković. Belaković ušao u kazneni prostor, prošao pored Ćosića. Evo šanse, Bosić. Nije šutirao, gde će ova lopta u ruke Luke Ljeskića. Nije se Bosić odlučio na udarac iz prvog dodira, možda i nije mogao. I verovatno nije, čim to nozi Ilić. Šta će iz ove pozicije učiniti? Ništa. Izblokiran, gotovo je. Na čairu slave gosti iz Kragujevca. Radnički 1, Radnički 1923 2. 0-1 u 22. minutu. Bevis sa bele tačke. U 56. Jam Kam glavom za...